Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jelena Drača, a vi pratite vesti. Srpska lista izlazi iz kosovske vlade, a 10 većinskih srpskih opština na Kosovo i Metohiji formiraće 20. aprila zajednicu srpskih opština, najavio je danas predsednik Srpske liste Goran Rakić. On je to rekao novinarima posle konsultacije sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, kojeg su, kaže, obavestili o svemu što se juče dešavalo u Mitrovici i o odlukama koje su doneli. Direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je danas da su albanski separatisti u Prištini uz podršku međunarodnih zapadnih krugova koji podržavaju samoproglašenu nezavisnost napali naš narod na severu pokrajine sa ciljem da nasiljem, terorom i zastrašivanjem okupiraju sever Kosova i Metohije. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević predstavio danas u Skupštini Srbije predlog zakona o udžbenicima koji predviđa uvođenje digitalnih udžbenika, predlog zakona o nacionalnom okviru kvalifikacija Srbije i predlog zakona o prosvetnoj inspekciji. Šarčević je naveo da je prema predlogu zakona udžbenik osnovno didaktički oblikovano nastavno sredstvo u bilo kojem obliku ili mediju koje se koristi u obrazovno-vaspitnom radu u školi za sticanje znanja, veština, formiranje stavova, posticanje kritičkog razmišljanja, unapređenje funkcionalnog znanja i razvoj intelektualnih i emocionalnih karakteristika učenika i polaznika. Sporazum o zaštiti dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja potpisan je danas u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici. Potpisnici su sve relevantne organizacije i ustanove na lokalnom nivou koje imaju ulogu u sprečavanju i suzbijanju nasilja. Sporazumom o zaštiti dece od nasilja je definisana koordinacija rada partnerskih organizacija u svim fazama zaštite dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja u jedinom gradu u Sremu. Predstavnici Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike održali su danas radni sastanak sa predstavnicima lokalnih samouprava i toplana sa teritorije Vojvodine, na kojem je analizirano stanje u sektoru daljinskog grejanja u Republici Srbiji. Resorni sekretar Nenad Grbić ukazao je na značaj ove teme, podsjetivši na činjenicu da u autonomnoj pokrajini Vojvodini daljinski sistem grejanja postoji u 21 naselju i da je oko 20% stanova priključeno na ovaj sistem. Specijalna bolnica dr. Borivoje Gnjatić sa kapacitetom od 350 postelja tokom prošle godine primila je preko 800 penzionera od ukupno 3500 pacijenata. Visoka specijalizowana ustanova za produženo lečenje i medicinsku rehabilitaciju jedna je od 25 banja u Srbiji i među dve u Sremu u kojoj će penzioneri boraviti i u ovoj godini u trajanju od 10 dana i to potpuno besplatno. Sve što je potrebno da bi penzioneri čija primanja nisu veća od 23.815 dinara nemaju druga lična primanja i nisu koristili besplatan boravak u banjama u poslednjih 5 godina ostvarili to pravo je da se prijave udruženjima penzionera u svojim opštinama, ponesu poslednji penzioni ček i medicinsku dokumentaciju. Danas se širom sveta obeležava Svetski dan pozorišta, a poruku koja će se čitati pre svake predstave uputio je britanski glumac, pisac i reditelj Simon McBurney. Svetski dan pozorišta obeležava se od 1961. godine, a Međunarodni pozorišni institut svake godine pozove ličnost svetskog ugleda da napiše poruku koja se prevodi na više od 20 jezika, čita pred desetinama hiljada gledalaca u pozorištima, štampa i emituje u stotinama novina, časopisa, radio i TV stanica na svim kontinentima. Podsećamo, prvu poruku napisao je Jean Cocteau. Ljubitelji filma iz Nove Pazove sutra mogu pogledati ruski film Led, u čijoj glumačkoj ekipi se između ostalog našao i poznati srpski glumac Miloš Biković. Romantičnu dramu ruskog reditelja Olega Trofima Novopazovčani će moći da pogledaju sutra u Kulturno-poslovnom centru. Projekcija je zakazana u dva termina u 18 i 20 časova, a cena karte iznosi 250 dinara. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži sutra kada će bez električne energije u periodu 9 do 14 časova ostati kompletno naselje Novi Banovci. Sutra malo i umereno oblačno i toplije, jutarnja temperatura 1, najviša dnevna 14 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo izdanje Vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.